Ako se ne bavite mojim poslom, je da je kancer bolest koja je prilično uzela maha, kako u celom svetu, tako i na nivou naše zemlje, odnosno da njena učestalost raste iz godine u godinu. Pa tako, prema podacima Svetske zdravstvene organizacije, svetska populacija će do 2020. godine porasti sa 6 na 8 milijardi i broj novih slučajeva kancera će se udvostručiti sa 10 na 20 miliona. Takođe, broj slučajeva ljudi koji će umreti od ove bolesti će da se udvostruči sa 6 na 12 miliona i prema nekoj prognozi ove svetske organizacije, do 2030. godine oko 13 miliona ljudi će umreti od ove bolesti. Na ovom slajdu možete vidjeti koji su najrasprostranjeniji tipovi kancera u ženskoj populaciji. To je svakako, dakle, roza bojom označen kancer dojke, za njim slijedi u nešto manjoj meri kancer grlića materice. U muškoj populaciji to su rak prostate, za njim, dakle, slijedi kancer pluća i onda svi ostali tipovi kancera. Metali su, odnosno kompleksi metala i njihovo terapeutsko svojstvo je uočeno jako davno, kada je u pitanju lečenje kancera, njihova terapeutska svojstva su uočena čak u 16. veku, postoje neki podaci, a generalno metali se koriste različite svrhe, pa tako, platina ima antikancersko dejstvo, srebro antimikrobno, zlato antiartritično, vanadijum antidijabetično, a gvožđe antimalarično. Sam kompleks metala. Međutim, negde 80. godina jedna grupa naučnika je prijavila rezultate koji svedoče o antitumorskoj aktivnosti ovih kompleksa kako in vitro, tako i in vivo i pokazano je da su oni aktivni kod tumora koji su rezistentni na cisplatinu. Dakle, postoje razlike u kinetici interakcije sa ćelijskim strukturama u poređenju transkompleksa sa cisplatinom, što ukazuje na razlike u mehanizmu da je umanjuju citotoksičnost koja bi, dakle, naravno trebala da bude dalje ispitana. Zatim, naročito se izdvaja kompleks 2, koji na obeleženim ćelijskim linijama, znači HeLa, B16 i EA, pokazuje citotoksičnost koja je ili u rangu cisplatine, znači na HeLa ćelijama, ili je čak jača od same cisplatine. I na kraju bih izdvojila dve ćelijske linije, znači ćelijska linija kancera grlića materice i endotelna ćelijska linija EA. Na HeLa ćelijama dalje smo ispitivali kompleks 1 i 2 s obzirom na rezultate citotoksičnosti, a na EA ćelijskoj liniji ispitivali smo sva 4 transplantijska kompleksa s obzirom da su svi jači od cisplatine na ovoj liniji. Sad ćemo preći na rezultate. Dakle, na HeLa ćelijskoj liniji najprv smo ispitivali potrošnom citometrijom uticaj na ćelijski ciklus. Ovdje se izdvaja kompleks 1 koji smanjuje prosječnu ćeliju G0-gen fazi ćelijskog ciklusa i dovodi do zastoja u S fazi ćelijskog ciklusa u obe korištene koncentracije slično cisplatinu. Na ćelijskoj liniji po
pokazali su da svi ispitivani kompleksi transplatinski deluju slično cisplatini i indukuju smanjenje matričnih metaloproteinaza 2 i 9, što znači analizu migracije. Međutim, tu su se izdvojili na ovom slajdu prikazana cisplatina i kompleks 3 koji su indukovali izvesno smanjenje migracije ćelije in vitro nakon 48 sati dejstva. Rezultati angiogeneze, koja je dakle ispitivana na kolagenu i na matrigelu, potvrdili su antiangiogeni potencijal transplatinskih kompleksa, dok cisplatina i ovde indukuje, odnosno ima nešto manji efekt. Vestiblot metodom ispitivali smo apoptotske proteine, kaspazu 3 i BAX, nakon 6 i nakon 24 sati dejstva. Ono što smo dobili je sledeće, cisplatina nakon 6 sati indukuje povećanje aktivnosti kaspaze 3, odnosno nakon 24 sata isto što je slično cisplatini, a na BAX uticaje imaju kompleks 1, 2, 3 cisplatina i indukuju povećanje BAX proteina. Na kraju smo analizirali morfološku, odnosno radili smo morfološku analizu ćelijske smrti fluorescentnom mikroskopijom i dobili smo sledeće rezultate. Na ovoj slici prikazani su rezultati dobijeni nakon 6 sati dejstva. Pokazano je da svi transplatinski kompleksi kao i cisplatina indukuju pojavu ćelija u fazama rane i kasne apoptoze, dok kompleksi 2 i 4, odnosno kompleksi sa 4 i 4,5 na osnovu svih iznetih rezultata, možemo da zaključimo da ovi kompleksi posjeduju jedan veoma složen mehanizam delovanja koji uključuje kako unutar, tako i van ćelijske procese. I došli smo do sledećeg zaključka. Upređivanjem aktivnosti ispitivanih kompleksa sa cisplatinom utvrdili smo da u zavisnosti od biometrije kompleksa zavisi njegova aktivnost, pa tako citotoksični potencijal i generalni mehanizam delovanja, odnosno biološka aktivnost in vitro. Zaključili smo da ispitivani kompleksi pokazuju značajan antiproliferativni potencijal na tumorskim ćelijskim linijama, koji u nekim slučajima prevazilazi aktivnost, znači da uticati na razliku molekulskog mehanizma citotoksičnog delovanja. Generalno transplantski kompleksi sa pirinijskim derivatima poligandima pokazani su kao dobri potencijalni antikancerski agenci, naročito se izdvaja kompleks 2, odnosno kompleks transplatine 2 sa 4 etc. pirinijskim ligandom, koji je ne po meni, da iskoristim priliku da se javno zahvalim svojoj porodici i prijateljima, zatim svim kolegama sa odeljenja za eksperimentalnu onkologiju, naročito onima iz laboratorije za moje laboratorije za farmakologiju i laboratorije za genetiku. Zatim želeo bih da iskoristim priliku da se zahvalim profesoru Tešiću na višegodišnjoj uspešnoj saradnji, jer da nije bilo njega i njegovih saradnika ne bi ni imala ove komplekse i materijal za rad. Zatim mojim dvema mentorkama, profesorki Aleksandri Korać i doktorki Sandri Aranđelović na svoj podršci, pomoći i razumevanju koje su mi pružile. I posebnu zahvalnost dugujem doktoru Siniši Raduloviću, koji je prvo odobrio moje volontiranje, zatim i to da postanem član projekta i član njegove laboratorije, i koji je pre nešto više od 5 godina, kada sam prvi put došla na razgovor na institut, došla na ideju da bi baš ja mogla da se bavim istraživanjem transplantacijskih kompleksa. Tako da hvala vam na pažnji i hvala vam svima što ste došli. Ja ću onda zamoliti doktora Radulovića da otvorimo diskusiju. Lana nas malo podsjeća ove starije na istorijske neke momente kad smo krenuli 2009. na jedan rad, pa čak smo bili toliko u to vreme spremni da smo napisali jedan revijski rad, evo i mentor kad je i Dešić, svi su ljudi. Tako da malo imamo sentimentalni odnos prema tebi, onda ćeš i da položiš ovo. Sećam se kad je došla kao mala, viš koliko je sad porasla. Ukazujem na nekoliko ovde interesantnih stvari, ovog čovjeka kad se slušao, relativno brzo je ona to ispevala, ali se vidi da je ogroman posao iz toga. Vidi se da su ciljevi bili jasno postavljeni, ja sam to rekao na pola strane, čestitam mentorki. Jasan cilj, jasan odgovor, treba da izabereš jednu substancu, ti si rekla dvojka i sve je jasno. Ukazujem ti na da je ta dvojka na melanomu izuzetno aktivna, je čak aktivna
što možda treba nastaviti. Mi imamo taj Vivo model kada ćemo definitivno da ga testiramo. Ali Hela je klasičan model gdje se taj lek može sa PARP inhibitorom ili BRCA mutiranim pacijentima. Hvala, Lana, što se možda u prilici bilo da čitam vaš rad, da budem u ovoj komisiji. Za jednog ćelijskog biologa ne znam šta je fascinantnije, da li samo odnos ćelije i metala, kompleksa metala, ali i reakcija sa DNK molekulom, sa proteinima, kako ulazi u ćeliju, kako se ćelija snalazi kada je kompleks tu, kako reaguje i zašto je na kraju reći otpornost tih ćelija, kako se one brane, kako uopšte postoje rezistentne, da li su primarno se. Hvala na kanima, jako lepom i jasnom izlaganju. Istekao da mi je bilo zadovoljstvo da sarađujem sa Lanom u proteklih par godina. Također smatram da je doktorska disertacija jako lepo i jasno napisana. I ti si izvela jednu obimnu analizu mehanizma delovanja biološkog serije platinskih kompleksa. Prikazala si dosta rezultata koji se delom odnose na mehanizam citotoksičnog delovanja, a delom na potencijal in vitro antimetastatskog delovanja, čemu je, što se tiče transplatinskih kompleksa u literaturi, čini mi se posvećeno manje pažnje. I sad kao favorit iz celokupne analize iste...